I nastavljamo dalje sa hemijskim svojstvima arena. Dakle, ono što nam je prvo jeste reakcija sagorevanja arena. Areni, kao i svi ugljovodonici, sagorevaju do ugljenik 4 oksida i vode ili nepotpuno do ugljenik 2 oksida i vode, odnosno ugljenika i vode. Dakle, u prvoj reakciji imamo C6H6 plus 7,5 kiseonika, dobija se 6 molekula CO2 i 3 molekula vode. U drugoj imamo C6H6 plus 4,5 kiseonika, dobija se 6 ugljenik 2 oksida i 3 vode. I u trećoj benzen plus 3 molekula kiseonika, dobija se 6 molekula ugljenika i 3 molekula vode. Dakle, kao i svi ugljovodonici, alkani, alkeni, alkini, dijeni i benzin sagoreva do istih proizvoda. U drugoj reakciji imamo prikaz reakcije adicije benzena pri posebnim uslovima. Ono što bih naglasila kod ovih reakcija jeste da, gledajući benzen koji ima 3 dvostruke veze, prva asocijacija jeste da su reakcije karakteristične za benzen upravo reakcije adicije. Međutim, zbog izuzetne stabilnosti benzenovog prstena, ova reakcija adicije nije karakteristična za benzen, već je moguće samo pri posebnim uslovima. Dakle, pri visokim temperaturama, pritiscima, u prisustvu katalizatora, UV zračenja, moguće je da dođe do određenih reakcija adicije. Ja sam ovdje prikazala reakciju adicije molekula vodonika. Dakle, imamo benzen koji reaguje sa vodonikom u prisustvu platine kao katalizatora na visokim pritiscima i temperaturama. I adiraju se 3 molekula vodonika, odnosno raskidaju se sve 3 dvostruke veze i iz benzena dobijamo kao proizvod adicije 3 molekula vodonika cikloheksan. Dakle, došlo je do raskidanja sve 3 dvostruke veze. U drugom slučaju imamo adiciju hlora. Dakle, imamo benzen koji reaguje sa 3 molekula hlora u prisustvu UV zračenja, dakle pri posebnim uslovima, vrši se adicija 3 molekula hlora, dakle raskidaju se sve 3 dvostruke veze, kao i u prvom slučaju, i dobija se 1,2,3,4,5,6 heksahlor cikloheksan. Idemo dalje na reakcije oksidacije bočnog niza arena. Dakle, benzen se ne oksiduje, dakle ne možemo oksidovati benzen u prisustvu recimo rastvora kalijum permanganata, ali derivati benzena, odnosno alkil derivati benzena se mogu oksidovati u prisustvu rastvora kalijum